Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabil amin, ala alihi wa sahabi ajma'in, rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlu nuktata min lisani yafqahu qawli, thumma ma ba'da. Nerijetko ljudi kada vide stanje muslimana današnjice izgube nadu u Allahovu pomoć i padnu u veliki očaj, što je samo po sebi poraz. Nije nužno da musliman mora vidjeti i on dočekati Allahovu pomoć i njegovu pobjedu. Bitno je čovjeku, najbitnije jeste da ide pravim putem i da ustraje na tom putu i da sretne svoga gospodara, a on na tom putu. Znači, nije bitno stići do cilja nužno, bitno je da ti šta? Ideš ka cilju i da si na putu do cilja. I sama ustrajnost na istini, to je čast mu'minu. Da ustraje, znači, na pravom putu i da ne skreće lijevo niti desno. Kaže Ebu Ejub da je Ibnul Ehtem rekao Omeru ibn Abdelazizu, jedne prilike ga zaustavio, kaže da ti dam jedan savjet. Kaže, reci. Pa mu kaže Omar, kaže, imdi wala teltefit. Kaže, idi i ne okreći se. I okrenuo se i otišao. Idi i ne okreći se. Hoće mu kazati iz halifa muslimana. Ljudi te zadirkuju, ljudi te prozivaju, ljudi te vrijeđaju, ljudi te potvaraju. Idi svojim putem i ne okreći se. Ti nemaš mogućnosti da se okreneš prema svakome i da se sa ljudima raspravljaš i da se sa ljudima ubjeđuješ, idi svojim putem. Kaže, pa mi je taj savjet puno koristio. I to kada bi čovjek uzeo u svome životu, riješio bi se dosta toga što oko njega kruži. Moja rodbina nešto neprijateljski raspoložena prema meni. Ne mogu ja svakom rođaku na svaku njegovu riječ imati repliku i ubjeđivati se sa njim i zvati ga i poruke mu slati i slikati mu dokaze nekakve. Život je kratak za to. Život je kratak da bi, jer Arapi kažu, rida nas gajetum la tudrak. Zadovoljstvo ljudi, to je želja, to je cilj koji se ne može dostići. Ne postoji čovjek koji može udovoljiti svim ljudima i da svi kažu zadovoljni smo njime i on je dobar čovjek. Imdi, idi svojim putem i ne okreći se. Par pravila koja čovjek uzme od islamskih učenjaka mogu promijeniti njegov život kada je u pitanju njegov odnos prema njegovom gospodaru i kada je u pitanju njegov odnos prema ljudima. A šta onda kada bi čovjek uzeo i primijenio Kur'an i Sunnet u svojoj praksi? Nema sumnje da bi to riješilo sve njegove probleme. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: Illa tansuruhu fakad nasarahu Allah. Illa tansuruhu fakad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ako ga vi, kaže, ne pomognete, pa Allah ga je pomogao onda kada su ga istirali oni koji ne vjeruju, kada su oni njegov prijatelj u pećini bili sami, kada je rekao: nemoj se žalosti, Allah je sa nama. O Ebu Bekra, šta misliš o dvojici? Allah sa njima treći. Uzvišeni Allah kaže: ako ga vi ne pomognete, Allah ga je pomogao. Ovaj ajet je objavljen 8 godina nakon
povoda njegove objave. Objavljen je na Tebuku. Ili pri odlasku na Tebuk. A ovo se je desilo, znači, pri Hidžri. Pa je 8 godina ovaj ajet nakon toga objavljen. I kaže se da su ovo, da je ovo prvi ajet koji je objavljen u suri Teube. Uzvišeni Allah kaže ovdje, ako ga vi ne pomognete, Allah ga je pomogao. Gdje ga je pomogao? Kaže, kad su ga izveli iz Meke, istrali ga i kad su bili u pećini. Znači, poslanik sa osam bio u pećini, pored njega je Ebu Bekr, mušrici došli, kaže, Allahu poslaniče, da jedan od njih spusti svoju glavu, vidio bi naša stopala. Kaže mu poslanik sa osam, o Ebu Bekr, šta misliš o dvojici, a Allah treći sa njima. Čak se navodi u predanjima da je na tom mjestu ovaj izraslo drvo, što je neispravno, da je na drugoj strani, rekao mu poslanik, na drugoj strani je, ako oni nas vide ovdje, tamo je pećina otvorena, izlazimo, lađa već čeka da u Lucije već isplovimo, ode smo pobio, ne mogu nas stići. Sve neispravno, ništa nije potvrđeno. Najispravnije od toga što je došlo jeste da je golubica isplala, onaj pauk da je ispleo mrežu na ulaz u pećinu. Ibn Kesir kaže u svome djelu Bidaje Nihaje da je ta predaja dobra. Međutim, ispravno je da je ta predaja slaba. Jer u njenom lancu prenosilaca ima Osman ibn Amr el-Džezeri koji je bio nepouzdan kod hadijskih stručnjaka. Pa je i ta predaja o paukovoj mreži slaba. Neispravna. Nego je bila otvorena pećina, bili su pored njih, ali im je Allah oči zaslijepio. Međutim, ovdje šta je zanimljivo? Zanimljivo je ovdje da se kaže Allah ga je pomogao. Kakva je to pomoć, a poslanik sa osam u pećini sakriven? Ljudi ga ganjaju, traže, gdje pomoć? Strah, vlada. Pomoć je zato što su to početci pobjede, jer je poslanik sa osam odlazeći u Medinu, izgradio jedno novo društvo, društvo je tako koje je raširilo pravdu na zemaljskoj kugli i čije plodove mi i dan danas beremo. Pa su to početci pobjede, pa su početci pobjede pobjeda. Početci pobjede, zato što je to taj put kojim čovjek šta? Odi na kome treba da, na kome treba da ustaje. Pogledajte Allahovog poslanika Jusufa alejhiselam. وَقَالَ الَّذِي اشْتَرَاهُ مِنْ مِسْرَ لِمْرَأَتِهِ اَكْرِمِ مَثْوَاهُ عَسَىٰ أَنْ يَنْفَعَنَا أَوْ نَتَّخِذَهُ وَلَدًا وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ. I reče onaj što ga je kupio u Misiru svojoj supruzi, kaže, učini mu, kaže, boravak prijatni među nama, može nam koristiti, a kaže, možemo ga i posinjeti. I kaže, tako smo mi Jusufa učvrstili na zemlji. Kako učvršćenja Jusuf, ali sam nakon toga ulazi u zatvor, pa proživljava potvore, pa da je on taj koji navodi žene na grijeh, pa... To su bili početci pobjede Jusufove. On je ušao u srce tog svoga vladara. Kada je rekao, kaže, može nam korista, možemo ga šta? I dok je tako kazao, znači, iskazao je svoju ljubav prema kome? Prema Jusufu, ali sam. Pa uzvišeni Allah kaže, i tako mi Jusufa učvrstili smo na zemlji, iako je nakon toga ušao gdje? U zatvor. Jer su to početci pobjede. Ne, ne samo to. Prije toga, kad uzvišeni Allah kaže, فَلَمَّا أَجْمَعُوا أَنْ يَجْعَلُوهُ فِي غَيَابَةِ الْجُبِّ وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. I kada su se oni, فَلَمَّا ذَهَبُوا بِهِ, i kada su oni otišli sa njim i složili se da ga bace na dno bunara, kaže, mi smo ga obavijestili, mi smo mu objavili, o Jusufe, kaže, ti ćeš i obavijestiti ovome, a oni tebe neće poznati. Tebi neko čini nepravdu i ti ubijeđen 100% da će jednog dana doći kuca tebi na vrata i poklonce i kazati, molim te, možeš li mi pomoći? Odmah ta nepravda biva šta tebi? Jednostavno, olakšano. Doćeš ti jednoga dana, pa ćeš se kajati za ono što si činio.
Pa je to Jusuf bila tako odbuša da će on biti spašen iz svega toga. Pa je pobjeda bila u početni, znači koraci u pobjedi i ti trenuci su tretirani pobjedom. Pa je čovjeku najbitnije da ostane gdje? Na džadi glavnoj. Nemoj skretati nikuda lijevo desno, idi samo glavnom džadom i dokle god da stigneš, ti si stigao, ideš ka svome gospodaru i ti si umro na putu ka svome gospodaru i tvoj gospodar zadovoljno s tobom. Vi znate kada je onaj čovjek bio tako u jednom mjestu pa ubio 99 osoba pa je ubio i 100 tog svećenika koji mu je džahila svećenika koji mu nije dao znao da tvrtvu za te obu i pokajanje, ili tako? Pa kad su mjerili meleki da je bio bliže zemlji teo, znači bio je na putu ka čemu? Ka svome gospodaru, ka te obi. Pa je čovjeku bitno da ustraje na pravom putu k nesretne svoga gospodara, da ga na 100 puta ne odvede bilo šta od ovih dunjaločkih ljepota ili izazova ili iskušenja kroz koja prolazi. Znači, opstanak na pravom putu, on je taj koji, pogledajte ashabe poslanika sa osvrame, ta stvarno generacija u kojoj se nikad ne može ispričati sve. Koliko su oni bili na tom putu ustrajni i čvrsti. Kaže uzvišeni Allah te barake ve taala: "Wala 'alal ladina idha atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum 'alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam' hazanan alla yajidu ma yunfikun." I kaže niti oni koji kada ti dođu da im daš životinje za jahanje, kažeš, ja nemam za vas te životinje, nema. Kaže, okrenu se i plaču zato što i oni ne mogu nešto na Allahovom putu dati. Ne plače zato što on nema. Kaže, nemam ja i moja porodica. Svakako nemaju. Nego on plače što nema da da nešto na Allahovom putu kao što daju ništa imaju. Kada je poslanik sa osvijem jednog dana kod Buhari i kod Muslima ima predanje da je jednog dana bio u džamiji, odnosno u džamiji su sjedili Ka'b ibn Malik i sjedio je Abdullah ibn Abi Hadred. Ko je Ka'b ibn Malik? Aha. To je jedan od trojice od koji su izostali za bitke na Tebuku. Pa sjedli, a Abdullah ibn Abi Hadred je bio dužan Ka'bu određenu svotu. Pa su sjedli u džami i raspravljali. Pa je poslanik sa sklonio zavijesu svoju. On imao zavijesu u džami koja je bila direktno iz njegove šta? Kuće. Tu su bile ashabi klanjali kad je poslanik sa bio na smrtnoj posteli. Pa su proučili namaz, proučili kamet i počeo je Ebu Bekr da klanja, pa je poslanik sa osam digao tu zavjesu. Pa je pogledao ashabe. Pa kažu ashabi, pa nas je doveo u iskušenje da se namaz pokvari. Od velike ljubavi prema poslaniku sa osam. A on na smrtnoj posteli. Kaže, pa se Ebu Bekr počeo vraćati nazad. Mislio da će poslanik, sad svi očekivali da će poslanik izaći šta da ih predvodi. Pa je pokazao Ebu Bekru rukom da nastavi namaz. Pa je spustio zavjesu. Kažu ashabi, nakon toga ga više nismo vidjeli. Pa kada je digao tu zavjesu, sallallahu ala rasulillah, vidio je da su Abdullah ibn Abi Hadred i Ka'b ibn Malik počeli dizat svoje glasove. Jeli, oko čega? Oko duga. Pa kaže mu poslanik, o Ka'b, kaže, ba šatra dejnik, kaže, o Ka'b, kaže, oprosti mu pola duga. Kaže, kad fealt, kaže, to je završeno Allahov poslanić. Kaže, u prošlom vremenu, potvrđuje to sa česticom kad, definitivno, završio sam to. Znači, nije rekao, dobro, Allahov poslaniće, eto, razmislit ću, vidjet ću, potrudit ću se. Nego kaže, to je završeno. Kaže, ovome, kaže, ustani, kaže, kum faqdi,
Kaže, ustani, kaže, i donesi mu, kaže, ostatak. Kako je problem riješen? Šta znači pokornost poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem? Ustani i donesi mu, znači, ostatak. Pa mu je donio, znači, ostatak duga, radijallahu ta'ala, anhu. To je slast imana, vjerovanja, pokornosti. I to je nešto što se ne može ljudima opisati. Da ti neko pita, gdje mi opiši, kakva je to slast da ti budeš Allah pokoran? Ne možeš to opisati, to čovjek mora osjetiti. Kao slijep čovjek. Ti slijepcu ne možeš objasniti šta je to crvena boja. Čovjek nikad nije u životu vidio. Kažeš, ima nešto crveno i žuto. Kaže, gdje mi molim te, kaži razliku između crvenog i žutog. Možeš objasniti? Možeš neko objasniti ko nikada nije jeo ni jabuku ni krušku, kakva je razlika u ovaj, između jabuke i kruške ukus? To se može objasniti. To se mora osjetiti. I zato ljudi kažu, vi ste fanatici. Zato što on to nije osjetio. Jer on vjeruje u ono u šta vidi. A svojim truhlim vidom i kratkovidnošću ne može puno vidjeti, zato onda ne vjeruje. Nije koristio razum. Jer razum može dokučiti puno više od tvojih čula. I od sluha, i od vida, i od mirisa, i od okusa, i od... Pa nije koristio svoj šta? Razum. Pa mu to ne možeš, znači nikako, ne možeš to nikako objasniti. I zato čovjek, kada bi učio u islamu i čitao, on bi taj njegov odnos prema njegovoj vjeri bi se promijenio. Ne muslimanima da razmisle o islamu, a muslimanima da im se iman poveća. I ummet danas sigurno u ovome pogledu nije ispunio svoju obavezu prema svoj vjeri. Da uče svoju vjeru i da izučavaju, koliko bismo mi trebali u svakom gradu da imamo učenjaka, fakiha, hadisa, historičara, ne znam, mufesira, da ljudima tumače Allahu vjeru. Međutim, situacija znači nije, situacija nije takva. A mi imamo ulemu, nema o čemu pisani nisu. Da ti, znači, razum stane o čemu je ulema pisala i čime su se bavili. Kada je prvi put izmišljena u Evropi struja, električna energija, desio se je kod Evropljana jedan veliki problem. A to je, ako dođe lopov da nešto krade i ne zna, pa turi ruku u pogrešno mjesto i udar ga električne energije ubije. Ko je kriv? Kome ćemo suditi i koga ćemo smatrati krivim za to? Pa nisu imali odgovora na to pitanje. Pa je došao jedan čovjek iz Egipta, islamski učenjak, i napisao o tome studiju. Pokupio iz naših knjiga stari sve što su islamski učenjaci govorili, što ide na taj kalup i odgovara tom pitanju shodno analogiji. I rekao, evo vam, šta naša vjera kaže o vašoj električnoj energiji. O svemu. Samo je problem što mi, da tako, zapostavili smo našu osnovu, ne učimo našu vjeru, i onda naravno tako nešto čovjek malo nauči i misli da je toga puno naučio, a u stvari to je jako malo i manje nego malo. Imam Zehebi kaže, znanje, kaže, imaju tri pedlja znanja. Prvi pedalj znanja ko uđe u njega, kaže, on se oholi. To je ovaj pedalj u kome smo mi ovako, svi skupa, mislimo da nešto znamo, tako. Kad neko nešto priča o islamu, da ti pritišiš njemu, kažeš, da vidim šta vi to priča, da ja to sad popravim, da to poredam, da pojasnim ljudima, a kako ne znaju stvari. Prvi pedalj ko uđe u znanje, on se šta? Oholio. Drugi pedalj ko uđe u njega, kaže, on će biti ponizan. Da će biti poniznost. I kaže, treći pedalj ko uđe u njega, taj će, kaže, znati da ne zna ništa. Nije alim, pazite, do alima to je šta mora idu daleko. U trećem pedlju znaš da ne znaš ništa i da bi trebao nešto da učiš. To je, znači, učiš jedno 30 godina i skužiš da ništa ne znaš, da si džahil,
I kaže, sad bi ja trebao nešto da učim. To je značenje otprilike toga. I zato nećete vidjeti, znači, da učenjak, je li tako, da se oholi, da ne, on je prešao, znači, taj stepen, ali kaže za sebe, kako je vam Šafija rekao, kaže, što sam god više učio, znam koliko ne znam. Znam koliko, je li, ne znam. A naravno, i praktikovanje čovjekove vjere i taj ubjeđenje i posle toga praktikovanje, vezano isto tako za čovjekove grije, slast vjerovanja i ubjeđenja i istrajnosti na putu, ta slast je vezana za čovjekovo, znači čovjekovu pokornost Allahu, odnosno da ne čini grije. Jer svaki grije utječe na tebe i na tvoju istrajnost na pravom putu. Odvodite s pravom putu. Imam el-đuvejni, Ebu el-Meali el-đuvejni je poznati učenjak šafijske pravne škole, on je učitelj imama Gazalije. Šafijski učenjak, šafijskog mezeva, šajerske akajitske škole. Veliki imam ovoga umeta. On je jedne prilike raspravljao sa jednim učenjakom, pa je zamucao, pa nije mogao izgovoriti. Pa mu kažu, šta je to, što je zamucao, nismo te nikad čuli da mucaš. Kaže, jedne prilike, kaže, kad sam bio mali, kad sam bio, kaže, beba, kaže, došla je jedna sluškinja, bila robkinja jedna tu u kući, kaže, mama je bila zauzeta, kaže, pa je dala mene robkinje da me podoji. Pa je, kaže, robkinja uzela, kaže, pa sam dojio robkinju. On bio beba mala. Kaže, pa kada je babo vidio, njegov babo je bio isto šafijski učenjak, kada je, kaže, babo vidio da dojim robkinju, kaže, uhvatio me i istrgnuo me i, kaže, turio svoje prste u moja usta da nisam se povratio. Kaže, nećeš, jer, kaže, mi ne znamo, ta robkinja jede li halal, haram, jer roblje je uvijek niži stalež, ne prati na to. I vjera za to uglavnom biti bleđa i tako dalje. Pa je istrgnuo, kaže, ne znam, ili halal ili haram, i prste u usta dok nije povratio. Ali kaže, zna da je nešto ostalo, kaže, u meni, kaže, ima osjećaj, kaže, da je to od toga. Imam osjećaj da ja sad zamucam, da su to one kapi koje su ostale od mlijeka. Pa šta onda misliš kad natrpaš svoj stomak haramom? Ovaj ne zna je li bio haram ili nije bio haram. To je pretpostavka. Kad čovjek natrpa svoje mlijeko, je svoj stomak haramom ili odraste u haramu. Istrajnost na tom putu je vezana, znači, za čovjekovo poznanje, jer šejtan te neće ostaviti na miru. Uzvišeni Allah kaže, kada je uzvišeni Allah zabranio da se jede trv. Došli su mušrici i kazali muslimanima. Kaže, vidite ovaj musliman. Nama, kaže, nešto nije jasno, nikako pitanje. Ne ide nam u glavu. Šta kažu? Vi muslimani, kad nešto lišite života, vi to jedete. Vi ga prekoljete, vi ga ubijete, vi jedete. A kaže, ono što Bog ubije, vi nećete da jedete. To strv, kako to? Pa je to bila šubha. Mi nešto ubijemo, jedemo, u lovu ga ubiješ, pojedeš ga, a Allah ga ubije, ne može ga jesti. Pa uzvišeni Allah objavio, ajetu kome kaže, وَلَا تَأْكُلُ مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ Nemojte, kaže, jesti ono pri čijem klanju nije spomenuto Allahovo ime. وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ A kaže, šeitani objavljuju svojim sljedbenicima, svojim prijateljima, da se sa vama raspravljaju, mušicima Mekke, da se sa vama raspravljaju oko toga. وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ A ako im se pokorite, onda ste vi mušrici. I zato čovjek kada poznaje, ne može mu niko po pitanju njegove vjere šubhe ubacivati. Nego ubacuješ, ali to kažeš, e vidiš, mujo, sve to u redu, ti si musliman, ti se fino čistiš, sve je to hajri, sve je to fino. Ali ja sam čuo da je vaš pegamber imao 9 žena.
I gotovo. Mujo je mejit. On je mejit. Ili sam čuo ovo, ili sam čuo da kod vas u islamu žena dobiva manje nego muškarac kada je pitanje nasljedno pravo. Iako to nije generalno pravilo, to je pitanje, tiče se samo dva segmenta. Tiče se kad ostanu, znači, sin i kćerka iza babe ili muška i ženska djeca i pitanje je muž i žena. Je li tako? Jer sin uvijek dobija duplo više od kćerke, a žena dobiva iza muža ja osminu, ja četvrtinu, a muž iza žene dobija ja polovinu, ja četvrtinu. Nema trećeg izbora, ni kod jednog, ni kod drugog. I dok spomene kako je žena degradirana, odmah ti kažeš, Boga mi ne znam, Kur'an je to je Allahova knjiga, ali to da tu nešto nije neko. Ne znam. Zato što ne poznaješ svoje propise. Sulejman alejhiselam kada je postrojio vojsku i kada je vidio da mu fali hudhud, kaže, ma li je la aral hudhude en kane minel gaibin. Kaže, šta mi je pa ja ne vidim hudhuda ili se negdje izgubio? Kaže, لَوْعَذِّبَنَّهُ عَذَابًا شَدِيدًا اَوْ لَأَذْبَحَنَّهُ اَوْ لَيَأْتِيَنِّي بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ. Kaže, ja ću ga kazniti, لَوْعَذِّبَنَّهُ, ovdje je došao nun sa teždidom, nun potvrde, znači da je to sigurna kazna. عَذَابًا, pa je to potvrdio tu kaznu, potvrdio je sa infinitivom. Znači da je istinska kazda, ne može biti verbalna, nego prava kazda, i onda je tu taj infinitiv opisao da je šedid, da je žestoka. Ili će mi, kaže, doći sa, i dolazi hudhud, koji se bojali Sulejman, ali sam dok je pogleda, dolazi sa pun sebe i ništa on ne obraća pažnju na te prijetnje, kaže, ehatu bimanem tohet bihi, kaže, ja znam ono što ti ne znaš. Džaba ti je prijetnja tvoja, ja znam ono što ti ne znaš. Ja ti donosim pouzdane vijesti šta se dešava na dunjalku. I dolazi siguran da će biti spašen zbog toga što zna ono što Sulejman, ali sam nije znao što mu je bilo sakriveno. Sallallahu alaihi wa sallam. Pa čovjek, znači, poznavanje njegove vjere ga, znači, može sačuvati velikog zla i velike nedaće u koje ljudi mogu, jel tako, da upadnu. Ako pogledamo poslanika sallallahu alejhi ve selleme i njegovu davu, kako je ljudima pojednostavio islam, a kako mi ponekad ljudima možda komplikujemo islam. Kod muslima ima predanje od Enesa da je došao jedan čovjek poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i vidio ima između dva brda veliki broj ovaca ili koza, sitna stoka bila. Kaže, Muhammede, kaže, daj mi tu stoku. Kaže, uzmi, kaže, i sve je tvoje. Pa je pokupio sve što je bilo i ode svome narodu, kaže, ljudi, odazivajte se, kaže, Muhammedu, Muhammed daje, ne boji se siromaštva. On je tome čovjeku prišao, tome čovjeku treba dunjaluk. Možda ti njemu pričaš, govoriš, to će sve na jedno ući, njemu treba šta? Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti wal mev'izatil hasene. Pozivaj na putu gospodara svoga mudro i lijepim riječima. To je to, to je ajet je tako i poslanik ga sprovede u praksi, jer tome čovjeku odgovara šta? Odgovaram dunjaluk. Pa kaže Enes, pa su mnogi od ljudi, kaže, su ušli, kaže, u islam zbog dunjaluka, kaže, pa im je islam poslao draže od cijelog dunjaluka. Ušao u islam zbog dunjaluka, pa mu islam poslao draže, nakon toga ne zanima ga više dunjaluka, ne ušao u islam. Za razliku od Rukjane, Rukjane je bio čovjek koji je bio najjači čovjek u džahilijetu. Rušio je sve. I došao je kod poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Muhammede, šta misliš kaj da se ja i ti harbemo? Ovo predaje bilježi imam Bejherki, bilježi imam Tirmizi, bilježi imam Tabarani, drugi. Šejh Usam ibn Kajim kaže da je dobra i šejh Albani je prihvatio ovo predanje. Kaže da se ja i ti pohrvemo, Muhammede, da ja tebi pokažem.
Kaže poslanik, a šta kaže? Kaže, hrvaćemo se u ovcu. A on je bio pastir. Čuvao stado drugim ljudima. Pa su se hrvali, pa ga je poslanik sa osam bacio na patos. On to nije mogao vjerovati. Kaže Muhammede, haj, kaže još jedan put, kaže, da vrati ovcu. Naravno, ovdje upadamo u problem jedan druge prirode, a to je dozvoljeno šta? Ulaganje to. S dvije strane. Da je treća strana, ima treće strane, dvije strane. Kad bi bilo da je treća strana ulagala, ima li dokaz ovaj rivajet njega prenosi Sufjan ibn Husejn od Zuhrija. Njega prenosi Sufjan ibn Husejn od Zuhrija, a Sufjan ibn Husejn kad prenosi od Zuhrija, Muhammed ibn Šihaba je Zuhrija, to je daif rivajet. Iako je Sufjan u osnovi, on sam po sebi može proći. Ali kad prenosi od Zuhrija, tada hadijski stručnjaci kažu, pa je rivajet u kome se uslovljava treća strana daif. Pa Ibn al-Kajim odabro i na osnovu ovoga hadisa izgradio svoju knjigu, napisao knjigu koja se zove El Furusije. Štampana je oko 500 strana. Ibn al-Kajim odabro svoje mišljenje tu u toj knjizi, suprotno većine učenjaka. Nije to tematika govora. Pa ga je poslanik sa osvrame, kaže, a šta drugi put? Kaže, opet ovca, hajde. Pa ga je bacio, pa i drugu ovcu uzeo. Kaže, Muhammed, hajmo, kaže, još jedan put probati. Pa i treći put došao, pa je poslanik ga se opovalio na patos. Jer poslanik je bio izrazito jak čovjek, hrabar čovjek. Nije bilo jačeg i hrabrijeg čovjeka od njega. Dok se ashabi probude na večer, dok iziđu da vide šta je, on se već vraća na talihnom konju i kaže, ništa, kaže, ja sam ispitao teren okolo, sve u redu i vrate se kućama mirni. Pa ga i treći put bacio. Kaže, dobro, Muhammede, šta sad da ja radim? Kaže, mogu kazati, jedna ovca uginula, drugu ovcu pojao vuk, izgubio. Kako će ja opravdati sa te ovce? Kaže, on poslanik, slušaj, živio, kaže, nećete ja kažnjavati dva puta. Dosta ti je to što sam te na patos bacio. Kaže, uzmi svoje ovce i idi svojim putem. Pa je primio islam. Pa je Rukeanu pozvao islam kako? Sa hikmetom i lijepim, jer on, kod Rukeane je hikmet da ga šta? Na patos. To je hikmet. Jer čovjek drugačije ne razumije. Ti meni dokaži da si poslanik tako, pa je poslanik to primijenio u praksu. Pa zato čovjek koji prilazi i običnom, i učenom, i neučenom, i kulturnom, i nekulturnom, i ovakvom, prilazi na isti način, taj nije shvatio fik dave i poziva ljudi i priče kako se ljudima prilazi, kako se ljudima govori. Nego se trpao jedan koš i ima jedan šablon i samo, jel tako, i samo štanca. Ne može tako. Poslanik je, znači, gledao razlike te među ljudima i govorio im. Ali je zato rekao, jel tako, Ebu Zer, kaže, inneke imun fikel džahilije. Ti si čovjek u kojem ima džahilije, tako da je uvrijedio Bilala. Jel u redu? Nije mu laskao. Jer ovo je beto Ebu Zer kada je primio islam. To je lav islama, kada je njegova priča o primanju islama je čudo za sebe. Dok je primio islam, otišao ima između mušrika i izgovorio šehadet. Kažu mu, nemoj, ma kaže, među njima svima u centar idem, u epicentar dolazim i govorim šehadet. Kaže, pa su ga udarali toliko dok, kaže, nisam izgledao kao crveni kip. Jer oni su na kipu klali ovcu, žrtvu dignu na kipa i prekolju. I sav kip mora šta? Da se polije krvlju. E tako je on bio od krvi sav nakon toga. Pa su ga umotavali u kožu dok je došao sebi. Dok nije došao tu El Abbas, pa kaže, udarate, kaže, čovjeka, znate da on iz Gifara, a da je vaš put prema Šamu preko Gifara, pa krenite onda gore prema Šamu u trgovinu, pa ćete vidjeti šta će još čekati gore. A oni su znali, znači, te plemenske veze su kod njih bili su povezani. Ne možeš ti ubiti našeg čovjeka i da mirno prolaziš pored nas, ne.
Pa je kada je malo došao sebi, otišao među njih opet. Kaže, la ilaha illallah Muhammedu. Pa opet iste batine, pa opet, pa treći dan, isti način. Lav islama, pa mu kaže, poslanik, ti imaš džahilijeta u sebi. Ali on je znao da ovaj to može šta? Podnijeti da će to uzeti sebi kao, jel tako, kao stimulans i moral da se popravi. A drugom čovjeku da ono, jel, kaže, Muhammede, daj mi te ovce, tvoje su. Pa je pozivanje Allahu uzvišenom njegovom putu, to je tu mudrost, znači čovjek ako shvati, odnosno uspije napraviti razliku među ljudima i dati svakome ono što mu pripada i koliko mu pripada u toj količini, to će biti za njega lijek. U protivnom, neće biti lijek. Jer lijek mora imati količinu, dozu i mora imati vrijeme. Kao što rekao poslanik, ono je kaže moga brata boli stomak, kaže nek popije meda. Pa popio, kaže ništa, kaže nek popije meda. Kaže, pa popio, pa ništa, kaže nek popije med, tri puta. Kada je popio, kaže sad mu je bolje. Pa jeste, ali nisi uzeo količinu dovoljno. Ti si uzeo lijek, ali nije količina dovoljna. Pa je tako znači i za ljude isto. Lijek znači da mu se dostavi znači islam na najljepši način. A to ne može čovjek nego ako poznaje znači nešto od sire i sunneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ne malo zašto da nas ukude na pravi put. Allahu ta'ala an. Sallallahu alejhi ve sellem. Allahu, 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 Allahu.